Kako bi se poboljšali uslovi saobraćaja, Opštinska uprava opštine Stara Pazova zaključila je 13. novembra ugovor o izgradnji otresišta sa firmom Feromont iz Stare Pazove, a vrednost posla je 4.331.331 dinar sa PDV-om. Ponuda sa najvišom cenom koja nije prihvaćena iznosila je 4.796.555 dinara bez PDV-a. U postupku javne nabavke za izgradnju otresišta javile su se tri firme, ali je jedino Feromont ispunio kriterijum i ponudio najnižu cenu. Kako je ugovoru navedeno, Feromont je dužan da navedene radove izvede u roku od 60 kalendarskih dana od dana uvođenja u posao, u skladu sa dinamičkim planom ponuđača, odnosno 60 kalendarskih dana od dana upisa u građevinski dnevnik. Podsećamo da je opština za izgradnju otresišta na atarskim putovima za početak iz budžeta izdvojila 5 miliona dinara namenskih sredstava. Otresišta bi trebalo da budu izgrađena u Novoj Pazovi, Vojki, Golubincima, Belegišu, Surduku i u Staroj Pazovi, kod Novosadske ulice i kod Karađorđeve ulice. Takođe, otresište je planirano u Starim Banovcima i u Krnješevcima. A kako je nedavno izjavila Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, poljoprivrednici su sugerisali lokacije gde su otresišta najneophodnija.